أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: događaj u vezi života poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da li to bilo prije, u toku ili poslije bitke na Bedru, govorim o njima, i događaj u vezi braka poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa Hazreti Aishom radijallahu anha ću da spomenem. Jednog dana poslije smrti Hazreti Hatidže radijallahu anha, Halla binti Hakim, ona je bila supruga Hazreti Uthman bin Mazum radijallahu anhu, je došla kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekla je: o Allahov poslaniče, da li ti želiš da se oženiš? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: s kim? Ona je rekla: ako želiš možeš da se oženiš sa nevinom, ali ako želiš da se oženiš sa udovicom, i to je također kao moguće. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao ko je nevina. Ona je rekla: Ajša bint Ebu Bekr. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao ko je udovica. Ona je rekla: Sauda binti Zama. Ona je prihvatila religiju i pratite. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: u redu, odi i pričaj s njihovim porodicama od njih oba dvije. Kada je dobila dozvolu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Hala je otišla. I otišla je prvo u kuću Ebu Bekra radijallahu anhu da pita da se Hazreti Ajša radijallahu anha uda za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu nije bio kod kuće, njegova supruga je bila tu. Hazreti Hala je razgovarala s njom i kao čestitala joj je i rekla: o umiruman, kakav blagoslov je Allah podario tebi? Ona je upitala: kakav blagoslov? Hazreti Haula je rekla: poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao da razgovaram u vezi braka njega i Hazreti Ajša radijallahu anha. Umiruman je rekla: onda sačekaj dok Ebu Bekr radijallahu anhu dođe kući. Ebu Bekr je tad došao i Hazreti Hala je rekla isto što je rekla Umiruman, njegove suprugi. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: Hala, reci koji je to blagoslov koji si došla da kažeš? Hazreti Hala je rekla: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem me je poslao i nosim ti ponudu za brak sa Hazreti Aisha radijallahu anha. Kad je čuo ovo, Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: da li je brak njemu sa Aishom dozvoljen? Ona je kćerka njegovog brata. Hazreti Hala je
razmišljala u vezi ovoga i otišla je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i spomenula šta je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je njoj rekao: odi kod Ebu Bekra i reci da ja sam njegov brat u islamu i on je moj brat u islamu, ali nema zabrane da ja ženim njegovu kćerku. Hazreti Hala se vratila kod Ebu Bekra i rekla mu ovo. Hazreti Ebu Bekr je rekao sačekaj i otišao je iz kuće. Ebu Bekrova supruga je rekla da je neko poslao zahtjev za brak sa Ajšom radijallahu anha i ona je rekla tako me Allaha, Ebu Bekr nikada nije obećao nešto a da to ne ispuni. Ebu Bekr radijallahu anhu je otišao kod Mutaim bin Adi i Ummi Fatah, njegova supruga, je bila s njim i rekla je: o Ibn Kuhafa, ako mi oženimo našeg sina sa tvojom kćerkom, supruga od Mutaima je rekla: ako se naš sin oženi sa tvojom kćerkom, da li kao Ebu Bekr očekuje da on da postane musliman? Onda je Ebu Bekr pitao Mutaima: da li si ti ovog mišljenja? On je rekao: da, ja sam mišljenja moje supruge. I Ebu Bekr je tada jednostavno zbog toga što oni nisu željeli da njihov sin postane musliman, to obećanje je jednostavno za Ebu Bekra nije više značilo ništa i jednostavno zbog toga on nije se osjećao da je prekršio svoje obećanje. Onda je Ebu Bekr rekao Hazreti Holi da pošalje poruku poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Poslije toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je oženio Hazreti Ajša radijallahu anha. I ovo je zabilježeno Musnad Ahmed bin Hanbal. Hazreti Ajša radijallahu anha kaže da poslije njihovog braka da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je sanjao 2 puta prije nego što je oženio. Rekao je: vidio sam meleka kako te nosi u svili. U drugom hadisu također se govori da je rekao da je rečeno: ovo je tvoja pobožna supruga. On kaže: pitao sam ga da skloni platno i vidio sam da si to bila ti. I onda sam pomislio: ako je ovo zaista od Allaha dželešanu, on će da to ispuni. Onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem po drugi put rekao da je sanjao da je bila pokrivena sa svilom, nošena u svili, i da je pitao da je otkriju i rečeno kao da je to bila ona. I opet je pomislio: ako je to od Allaha, Allah će to da zaista ispuni. I ovo je ovaj hadis koji Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi je u Buhariju. U drugom mjestu se spominje da je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem zašto nema rukseti. To je kada supruga ide svome mužu, taj ispraćaj. On je bio šerijatski oženjen, ta se ceremonija desila, ali Hazreti Ajša nije napustila kuću svojih roditelja. I zato je Ebu Bekr radijallahu anhu pitao poslanika zašto se to nije desilo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: zbog toga, zbog mehra, vjenčanog dara koji nije mogao da isplati. Ebu Bekr mu je dao 12,5 okijas, to je otprilike jedna okija je bila 4 dirhama. I onda to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao u njihovu kuću kao njen vjenčani dar. Historičari i neki kasni prenosioci hadisa se ne slažu u vezi njenih godina, koliko je ona imala godina kada se udala za poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dok neki to iznose optužbe
poslaniku, u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u vezi toga. Ništa uopšte nije se desilo, nešto što je izvan, znači da ljudi dižu te optužbe. Da se to, znači taj brak, sklapanje braka po takvim uslovima je to da je imalo ikakvi, znači nečega što bi se moglo dići te optužbe, pa u to vrijeme je bilo toliko licemjera i protivnika islama da bi oni to prvenstveno uradili. Ali to nije nigdje zabilježeno. U vezi nekim detalja ili nekih knjiga u kojima je spomenuto da je njene kao godine bile dosta mlađe nego što jesu. Običan Mesija za to je rekao da su ovo, znači, riječi koje nemaju nikakvog potpore za to. I on kaže da Hazreti Ajša, kada se njen brak, znači, desio, što govore da je imala 9 godina, nigdje u hadisu se to ne može naći u dostojnim ni u Kur'anu, ni u autentičnim, znači, izvorima. Zatim Mirza Bashir Ahmed je spomenuo u vezi ovoga u knjizi. Kaže, poslije smrti Hazreti Hatidže radijallahu anha, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je, znači, sklopio brak sa Hazreti Aisha radijallahu anha u Ševalu 10. prije hidže. Znači, tad Hazreti Aisha radijallahu anha je imala 7 godina. Također on objašnjava da je ona tad bila razvijena i da ta Hazreti Haula ne bi predložila taj brak. U svakom slučaju ona, znači, nije bila dovoljno odrasla da bi ona poslije, da bi odmah otišla da živi sa suprugom. I znači, iako se nikad ceremonija islamski sklapanje braka desilo, ona nije imala ruksati, to jeste to kada mlada ide i živi sa svojim mužem. Ona je, znači, nastavila da živi sa svojim roditeljima. Ali u drugoj hidžetskoj godini, znači poslije 5 godina, ona je tad, znači, bila potpuno odrasla i tada je Ebu Bekr radijallahu anhu otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pitao zašto on, znači zašto njegova supruga, to jeste Hazreti Ajša radijallahu anha, ne ide sad da živi u njegovoj kući. I onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem je platio njen mehr, vjenčani dar, i u Ševalu, u drugoj hidžretskoj, znači Hazreti Aisha radijallahu anha je otišla iz kuće svojih roditelja i počela da živi u kući poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je bilo prema istraživanju, znači Hazreti Mirza Bashir Ahmed, ali neki historičari prema istraživanju su rekli da je ona bila starija i od 12 godina. Zatim Mirza Ahmed piše u vezi kvaliteta Hazreti Aisha radijallahu anha. On kaže da je ona zaista bila mnogo inteligentna. Ona je, znači, pod poslanikovim sallallahu alejhi ve sellem uputama i to toliko naučila, i to je bio također jedan od razloga zašto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem je oženio, da jednostavno od mladosti je može da istrenira i da može dugo vremena da, znači, ostane u njegovom okružju, tako da ona može da ispunjava zaista te dužnosti koje poslanikove žene su, znači, ispunjavale. I vidimo da je to zaista bilo uspješno, jer Hazreti Aisha radijallahu anha, ona je, znači, toliko dobrog za islam, za reformaciju muslimana, za obrazovanje i treniranje muslimanki je
toliko uradila da jednostavno ne može se usporediti ni s kim u svijetu. Jer znamo koliki je broj samo hadisa koje je ona prenijela. 2210 hadisa je ona znači prenijela. Njeno znanje, mudrost, shvatanje vjere je takvo bilo da zaista najistaknutiji ashabi su je prihvatili kao autoritet i oni su imali korist od znači njenog znanja i to je zaista i zabilježeno u mnogim hadisima da poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem nikada nisu znači imali neki učenjački problem koji su trebali da razjasne i to da Hazreti Aisha radijallahu anha nije im pomogla. Urva bin Zubair prenosi u znanju časnog Kur'ana u vezi znanja o nasljedstvu, u vezi dozvoljenih i zabranjenih stvari, u poeziji, medicini, u vezi Arabije, znanja, u vezi genealogije. Nisam vidio boljeg učenjaka osim Hazreti Aisha radijallahu anha. Jednom je dobila 100.000 dirhama i prije zalaska sunca ona je sve to podijelila u sadaku. A nije imala ništa u svojoj kući da znači ni jede. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je jednom rekao da mnogi znači istaknuti ljudi su bili među znači muškarcima, ali ne među ženama, nekoliko ih je bilo. I onda je spomenuo Hazreti Asiju, suprugu od faraona, onda Hazreti Merijem i rekao je da Ajša ima superiornost nad ovim ženama i usporedio je sa nekom najboljom hranom u Arabiji koja je iznad svih hrana. Neke poslanikove sallallahu alejhi ve sellem supruge su se nešto žalile na Hazreti Ajšu, poslanik je ostao, nije ništa govorio, one su opet to nastavile i upitao ih je šta da ja uradim sa ovim vašim tužbama. Rekao je da ja ne dobivam objave ni u kući ni od jednih mojih supruga osim, ili pod pokrivačem ni od jedne supruge osim, ali često dobivam objave kući ili pod pokrivačem Hazreti Ajše radijallahu anha. Zapisano je da je Sauda bin Zamam dala svoje znači dane Hazreti Ajši, ona je također bila supruga poslanikova, da Hazreti Ajša provodi te dane sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. I na ovakav način Hazreti Ajša radijallahu anhu je dobila duplo vrijeme znači da provodi sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Poslanikovo znači najveći posao je bio da znači moralno trenira Hazreti Ajšu i tada je prihvatio znači ovu odluku Hazreti Sauda i Hazreti Ajša je znači na dane kada je trebao da bude sa njom boravio je kod Ajše radijallahu anha. Ali poslije ovoga on je nastavio da posjećuje Hazreti Saudu i brinuo se u vezi nje. Neki znači govore u vezi pismenosti Hazreti Ajše radijallahu anha i ona je zabilježena u hadisu da je ona imala kopiju časnog Kur'ana, znači pismenu, i da je iz toga diktirala u Iraku nekim i da tu dokazuje se da je znala da čita. Mnogi istoričari govore da ona nije znala kako da piše, ali izgleda da poslije njenog znači sklapanja braka ili prelaženja u poslanikovu kuću da je naučila kako da piše. Poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Ajša živjela 48 godina i u 58. poslije hidžre je preminula u mjesecu Ramazanu i bila je otprilike 68 godina stara. Još jedan incident koji se desio u životu poslanika sallallahu alejhi ve sellem odmah poslije Bedra je bilo u vezi njegove kćerke Hazreti Zeynep. Ona je bila u Mekki i onda je se preselila u Medinu. Abul As bin Rabija je bio poslanikov zet, njen suprug, i on je bio zarobljenik muslimana u toku Bedra.
Ona je poslala Hazreti Hatidži ogrlicu kao otkup za njenog supruga. To je bio poklon Hazreti Hatidže njoj kada se ona znači udala. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ugledao tu ogrlicu, bio je mnogo tužan i emocionalan. Rekao je ashabima, ako vi mislite da je to u redu, pustite njenog supruga i vratite joj tu ogrlicu. Ashabi su rekli da zaista Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem. I tako je znači njen suprug bio oslobođen i dobila je znači ogrlicu njene majke nazad. Također poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pustio Abul Asa, ali mu je rekao da pod uslovom da kad dođe u Meku on pusti Hazreti Zeynep da se preseli u Medinu. Ibn Isa kaže kada je Abul As došao u Meku, poslanik je poslao Zaid bin Haritha, on je bio Ansarija, da čeka u Batni Jedžeđu. To je bilo 8 milja od Mekke mjesto. I rekao je da čekaju Zeynep kad ona dođe da je oni znači doprate u Medinu i nju dovedu je njemu. Oni su odmah znači krenuli. Ovo je znači se desilo otprilike mjesec dana poslije Bedra. Abul As kad je došao u Meku da rekao je Zeynep radijallahu anha da ide u Medinu. Ona kaže Hazreti Zeynep ja sam se spremala da krenem. Hind bint Utba, Hazreti Zeynep kaže rekla mi je o kćeri Muhammedova, čula sam da želiš da ideš svom ocu. Hazreti Zeynep kaže ja sam promijenila temu i ona kaže ali mi ona rekla nemoj mijenjati kao temu, ako ti šta treba ja imam da ti dam za taj put i kao da se ne plaši da je pita. Hazreti Zeynep kaže ja sam vjerovala da je ona to iskreno rekla, ali sam se bojala i kao nije ništa odgovorila na to. Ibn Isa kaže da je Hazreti Zeynep se pripremila za put i da se ona pripremila za put. Kinana bin Rabi joj je doveo jaču životinju da idu i oni su otišli dok je još bio dan. Hazreti Zeynep znači je sjedila u toj jahačoj kutiji. Kada su Kurejši saznali u vezi ovoga, krenuli su za njom i našli su je. Habar bin Aswad Fehri. I on je bacio koplje, ona je tad bila trudna i pobacila je njen znači djever, brat od njenog supruga koji je vodio, rekao ako iko priđe bliže da će ih on strijelama početi gađati. U jednom prenosi se da je Habar sa kopljem znači pogodio životinju, da je Zeynep pala na kamen, da je ona tad bila trudna i to je učinilo da ona pobaci. I kad su to vidjeli, znači oni su se vratili, Ebu Sufjan i druge vođe su došli i rekli su mladiću nemoj da ispaljivaš strijele dok ne budeš s nama razgovarao. I rekao mu Ebu Sufjan mu je rekao ti vodiš ovu ženu usred dana, dobro znaš koja je naša situacija i kao djela Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Kad odvedeš Muhammedovu kćerku usred dana, ljudi će misliti da smo mi kao bili postiđeni i kao gube oni na svojoj časti i kao da njihova nemoć se pokazuje s tim. I rekao je kunem se svojim životom da mi ne želimo da je zaustavimo. I kao najbolje da se vratiš kući, da je vratiš kući kad se ovo malo situacija smiri, onda je u tajnosti odvedi njenom ocu. Kinana se tad složio i prema Ibn Ishaku Hazreti Zeynep je ostala još nekoliko dana u Mekki i kada su ljudi smirili se kao ta situaciju, onda je u noći ona odvedena do Hazreti Zeyd i doveo ju je znači po noći poslaniku sallallahu alejhi ve sellem.
Također se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao svoj prsten Zejdu i on je dao nekom čobanu. Taj čoban je dao taj prsten Hazreti Zejneb i ona ga je upitala od koga i ona je prepoznala poslanikov prsten i on je rekao nekom čovjeku izvan Mekke. I ona je preko noći znači došla i onda je došla sa Hazreti Zejdom nazad u Medinu i kaže se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da od svih njegovih kćeri da se najviše zbog stepena njene patnje Hazreti Zeynep ima kao taj status. I poslije ovog napada ona se nikada nije oporavila i zbog toga znači je preminula. Ovo je sve što ću spomenuti za sad. Sada želim da vam uputim, znači usmjerim na molitve u vezi stanja u svijetu. U zadnjih nekoliko dana rat između Hamasa i Izraela znači se dešava. S oba dvije strane civili znači se ubijaju, žene, djeca, stari. I u ratu Islam zabranjuje da se ubijaju žene, djeca, starci i oni koji ne učestvuju u borbi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je dao upute u vezi ovoga, vrlo oštre upute. Svijet govori i neki dokazi govore da je Hamas ovo započeo i da su oni znači krivi zato što su izraelske građane ubili, ali na isti način prije ovoga izraelska armija je ubila toliko nedužnih civila. Muslimani moraju da se ponašaju prema učenju Islama. Izrael je odgovoran za ono što je njihova armija uradila. I postoje mnogi različiti načini da se nađe solucija za ovo. Ako rat treba da se desi, neka se onda dešava između armija, a ne ubijanje žena, djece i nevinih. Na ovaj način dijela Hamasa nisu u pravu. Oni dobiju više negativnih znači dijela nego dobrih. A posljedica od svega toga što se dešava i rat treba da ostane limitiran sa Hamasom i to bi zaista pokazalo iskrenu hrabrost. Kako god sada ove akcije koje poduzimaju izraelska vlada su vrlo opasne. Izgleda kao nema kraja ovoj situaciji. Gubitak života djece i žena. Izraelska vlada tvrdi da će kompletno znači uništiti Gazu. I zbog ovoga bacaju mnoge znači bombe, granate. Pretvorili su grad u pepeo. Sada govore da više od 1 milion ljudi treba da napusti Gazu. I neki su počeli da odlaze. Zahvaljujući koliko to slabo i bilo, UN je kao se oglasio i rekli su da je ovo znači protiv ljudskih prava i da to nije u redu. Izrael bi trebao da razmisli u vezi ovog naređenja. Umjesto da kažu da je ovo zaista loše, UN samo kao traži da to se ne uradi. U svakom slučaju, nedužni koji nisu uključeni u rat i koji nemaju nikakve krivice, ako svijet smatra da civili u Izraelu, žene, djeca, znači nedužni su, kao da su oni nedužni, pa šta je onda sa palestinskim civilima? Oni su isto nedužni. Njihovo vjersko učenje govori da ovakvo ubijanje je nedozvoljeno njima. Ako se znači navodi da su muslimani ti koji su pogrešni,
onda oni također trebaju da se preispitaju šta oni rade. U svakom slučaju se moramo mnogo moliti. Palestinski ambasador u UK-u je dao intervju i on je odgovorio da je Hamas kao militantna, ta neka ekstremna grupa i da to nije palestinska vlada i nema konekciju palestinskom vladom. I u isto vrijeme je on pitao i sa punim pravom je pitao da istinska pravda se uspostavi, onda ovakve stvari se ne bi dešavale. Da velike sile nemaju duple standarde, onda ovakvi užasi i ovakvi ratovi se ne bi dešavali. I zaista da se ovi dupli standardi odstrane, onda ovo se ne bi dešavalo. I ovo su zaista dugo vrijeme standarde koje ja govorim prema islamskom učenju. Dugo vremena ovo govorim. U trenutku ljudi se slažu s tim, ali oni se ne ponašaju prema tome. Sada sve velike sile svjetske su stavili pravdu na stranu i oni se ujedinjuju i oni koriste oštre mjere protiv Palestinaca. Svi zajedno. I onda govore da će se armije poslati tu sa svakih strana. Razne slike, horora su predstavljene u medijima. Također lažni izvještaj se emituju. Jedan dan govore u vezi izraelskih žena i djece i kako su u teškim situacijama. Sljedećeg dana ti izvještaji kažu to nisu bili Izraelčani, već su bili Palestinci. Ti izvještaji koji su bili. Medije zaista ne uzimaju nikakvu odgovornost za to i nikakve simpatije, nikakvog sažaljenja nemaju. Oni se ponašaju prema tome statementu da moć je u pravu. Ko je jači, taj je u pravu. Oni će se pokoriti bilo kome onome ko ima ovo svjetsku moć ili bogatstvo. Prema analizi velike sile više pridonose ovome ratu nego da ga završe. Oni ne žele da zaustave ovaj rat. Poslije Prvog svjetskog rata velike te sile su Legiju nacija kao stvorile i njihovo dužnost je bila da zaustave rat. Ali zato što nisu radili ispravno ili ravnopravno, oni nisu uspjeli. U Drugom svjetskom ratu je rečeno da preko 70 miliona ljudi je izgubilo živote. Isto se sada dešava sa UN-om. Napravljen je da uspostavi mir i ravnopravnost, pravdu u svijetu, da pomaže onima koji su ugroženi i da zaustavlja ratove. Ali ovo je daleko od realnosti. Svi se oni bore za svoje interese. Regularna osoba ne može više da shvate taj rat ili posljedice i šta će se desiti od ovoga. Ali sve velike sile znaju šta će biti posljedice ovoga. Ali oni uopšte ne rade na tome da uspostave pravdu. Niko nije spreman da pokaže ili da se obazre na ovo. U ovakvim situacijama muslimanske nacije trebaju da dođu razuma. Trebaju da eliminišu svoje razlike, različitosti i uspostave jedinstvo jedni između drugih. Ako je Allah dželešanu naredio da muslimani imaju bolje, da rade na tom dobrim vezama između svih ljudi i knjiga, u časnom Kur'anu kaže dođite do riječi jednake između nas i vas. Ovo se odnosi u vjeru u Boga. Zašto onda
muslimani koji imaju istu vjeru ne mogu da stave svoje razlike na stranu i da se ujedine. Moramo razmisliti u vezi ovoga i uspostaviti jedinstvo. Ovo može da postane nešto što će da pomogne da nestane neredi u svijetu. Oni se trebaju ujediniti i da dignu jednaki glas da se uspostavi pravda u svijetu i da se ispune dužnosti i prava prema onima koji su potlačeni. Ako se ujedine kao jedno, onda iza njihovog glasa će da stoji moć. Ali ako se to ne desi, onda ovi muslimanske vlade će da budu odgovorne za gubljenje tolikih muslimanskih života. Trebaju da uvijek se osvrnu na uput poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da moraju pomoći i onima koji su tlačitelji i koji su potlačeni. Ovo se mora zaista shvatiti. Da Allah dželešanu podari muslimanskim vladama razumijevanje i da se ujedine i da uspostave pravdu, da znači podari svjetskim silama razumijevanje, da što vode svijet u znači propast, da oni budu ti koji sačuvaju svijet i da njihova znači svrha ne bude da oni ispunjavaju svoje ego. Trebaju da zapamte kad zaista dođe vrijeme uništavanja, ni njihova sila nije sačuvana. U svakom slučaju mi sve što imamo jeste naše oružje kroz molitve. I svaki Ahmedi to treba da koristi više nego ikad. Neke Ahmedi kuće su u Gazi uništene. Da je Allah dželešanu drži pod svojom zaštitom i sigurnosti. Da Allah dželešanu drži sve one koji su znači potlačeni, kojima se nepravda radi gdje god bili oni. Da Allah podari razumijevanje Hamasu, da oni ne postanu oni koji su znači odgovorni za što se dešava njihovom narodu. Niti da oni rade nepravdu protiv bilo koga. Ako zaista moraju se boriti, onda nek se bore prema naređenju Islama. Naša mržnja prema drugoj naciji ne treba da nas odvede da se ponašamo neispravno i nepravedno. Ovo je Allahovo naređenje, da Allah dželešanhu pomogne svjetske sile da uspostave znači pravdu na oba dvije strane i da uspostave mir. Ne da se okrenu prema jednoj strani, a drugu stranu zaborave i ne daju im prava njihova. Da nam Allah dželešanu podari da mi budemo svjedoci mira i sigurnosti u svijetu. Poslije džume klanjaću 2 dženaze. Jedna je ovdje prisutna. Halifa pita da li je dženaza prisutna tu. Bešir Ahmed Khan sahib, koji je živio blizu Fazl džamije, preminio je u 92. godini, nekoliko dana prije, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Djed mu je bio Mir Ahmed sahib, a bio je zet od prijašnjeg emira Serhad regiona. Oba dvojica, njegov djed i punac su bili ashabi obećanog Mesija alejhi selam. Bio je redovan u svojim namazima, predan hilafetu, brinuo se za siromašne, bio je zaista iskrena osoba. Pod Nusret Džahan se znači dao je da svoj život u službu džemata i služio je u Gani neko vrijeme. Onda je u Pakistanu imao neku, također kad se vratio, klinike sa drugim Ahmedi doktorima. U vrijeme 4. halife rahmullah, on je, kada je halifa preselio se u Veliku Britaniju, on je pripremao prevode hudbi
Imao je veliku ljubav prema Kur'anu i također je podučavao prijevod Kur'ana svojoj djeci. Dok je bio dječak, u vrijeme Muslima Mauda radijallahu anhu boravio u Kadujanu dugo vremena. Zapamtio mnoge govore Muslima Mauda radijallahu anhu. Također je dosta znao nazama obećanog Mesije i njegovih znači govora. Bio je Musi, za sebe ostavlja suprugu, sina i 6 kćeri. Njegov zet Muselna Madrubi kaže da je bio redovan u tahadžudu, iskrena osoba, bio je vrlo hrabar, ima je veliku ljubav prema džematu i hilafetu i kaže naučio sam od njega lekciju ljubav prema hilafetu. Bio je vrlo predan znači propagiranju vjere. Salam Sab kaže kad sam bio u Jordanu i Siriji on bi me posjećivao i vidio sam kako je brzo postajao prijatelj mojih komšija. Također je sa ljudima koji su radili za njega bio vrlo kao prijatan i govorio bi im o Ahmedijatu. Njegova supruga kaže u toku halifetul Mesih III. Rahimullah bilo mu je naređeno da ide u zapadnu Afriku. On se odmah počeo znači da se sprema na taj put. Ona kaže ja sam bila iznenađena, naša kćerka imala 2 mjeseca tad. Kako se on kao brzo spremio. I on je rekao ja ovo moram zato što je ovo naredba našeg imama. I ona kaže sa naše 4 djece smo odmah otišli u Rabu. Vidjeli smo se sa halifetul Mesih III. On nam je dao upute i onda smo otišli u Benu. I ona kaže ja sam tad tražila od posla dozvolu da putuje. Tada su bile znači neke restrikcije za doktore da mogu da putuju. Kaže mi smo se molili. To je era kad je Bhutto bio na vlasti. I dobio je dozvolu i kaže mi smo krenuli. Mnogo se je molio ako ne bi nekad mogao da ide da klanja u džematu, da mu Allah Đelešanuhu podari da može. I Allah Đelešanuhu bi mu znači otklonio te poteškoće i išao bi opet da klanja u džematu. Njegova supruga kaže kad nam je Allah Đelešanuhu podario da kupimo auto, on bi uvijek svoje znači prijatelje vozio u svom autu u džamiju. I vozio bi ih kući iz džamije. Bio je vrlo sretan da to on može. Kada smo dobili kuću blizu Fazl džamije, bio je toliko sretan da može da klanja 5 dnevnih namaza u džamiji. I znači svaku priliku bi znači pokušao da iskoristi da služi vjeru. Uvijek je plaćao svoju čendu i propagirao vjeru da Allah Đelešanu mu znači oprosti i podari milost i da njegova djeca znači rade dobra djela. Vasima Begum Sahiba, druga džanaza u odsustvu. Dr. Šefik Sekil Sahib je njen suprug. U Multan regionu njen suprug je bio prijašnji emir. Preminulo je u 89. godini. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ona je bila Musija i iza sebe ostavila supruga i 3 sina. Njen suprug piše Hazreti Šejh Muštaq Ahmed Sahib je njen djed. I on je bio ashab obećanog Mesija alejhi salama. Ona je bila kćerka Šejh Bešir Ahmed Sahib iz Lahora. Ona je bila potpuno predata hilafetu i uvijek je ostala lojalna. Muhyiddin, unuk njen, piše moja nena je uvijek se znači žrtvovala, često je čitala Ruhain Kazain, knjigu obećanog Mesije, zbog toga što je moj dedo dao život u službi džemata. Pitao sam je da li si i ti dala kao život u službi džematu. Ona je rekla da su halife rekle da supruge onih koji su dali život u službi džemata su također i one kao njihov je život u službi džemata. Aisha, njena snaha, kaže bila je vrlo prijatna i svi su je voljeli. U zakletvi ležnje žene obećavaju da će da žrtvuju svoje vrijeme, svoje znači bogatstvo, svoju djecu za vjeru
I ona je bila, znači, primjer ispunjavanja ove zakletve. Ona kaže, poslije kada sam ja se udala, ona je mnogo se potrudila za moj tarbijat, moralni trening i također me je podučavala prijevodu Kur'ana. Zakija, njena, znači, druga snaha kaže, bila je žena koja je pomagala siromašni i jednostavno mnogo kvaliteta dobrih je imala, nikada nije, uvijek je bila spremna da pomaže drugima. Nikada se nije protivila onome što je njen muž rekao. Njena sestra Naima Džemil Saiba kaže, ona je bila nježna kao moja majka. Ja sam ostala udovica kada mi je bilo 50 godina, ali Allah Đelešanuhu je poslao nju kao meleka. Uvijek mi je pomagala u svemu i upućivala me je. Bila je predata obožavanju i uvijek je, znači, ispunjavala također dužnosti prema čovječanstvu. Ona se je pobrinula za mnoge djevojke da se udaju. Ni najsiromašniju neku osobu sa sela nikada nije smatrala da je ona bolja od njih. I uvijek je pomagala svima da Allah Đelšanu podari oprost i milost njoj i njenu djecu da ispunjavaju dobro. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله